Razlozi za stupanje u štrajk su zastoj u pregovorima ili neotpočinjanje pregovora sa većinom kantonalnih vlada po pitanju materijalnog statusa radnika u ustanovama srednjeg i visokog obrazovanja, odgoja i kulture, istakao je Admir Terzić, predsjednik kantonalnog odbora sindikata. Dodao je da se u obrazovanju između ostalog u velikoj mjeri suočavaju sa deficitom određenog kadra. Danas smo vrlo jasno rekli i prenijeli da je status prosvjetnih radnika katastrofalan, da su plaće mizerne, da se susrećemo s problemom deficita radne snage u smislu stručne radne snage profesora matematike, informatike, stranih jezika, ali isto tako inženjera građevine, elektrotehnike, mašinstva, diplomirani ekonomista, pravnika, ljekara, svi oni koji rade u srednjim školama, obučavaju i obrazovaju našu djecu, jer niko neće da dođe da radi za plaću koja je u razini prosječne plaće u Federaciji Bosne i Hercegovine. Terzić dodaje da konkretne naredne korake od vlade očekuju u prvom kvartalu godine. Dali smo određene rokove vladama, kantonalnim vladama, da otpočnu pregovore sa sindikatima i da imaju razumijevanja, odnosno razmotre i prihvate zahtjeve koje su sindikati uputili prema vladama, jer ovo je zaista zadnji moment da se počne malo drugačije razmišljati, percipirati struka, odnosno profesija prosvjetnih radnika i radnika u ustanovama kulture. Evo, otprilike, ukoliko se do određenih rokova u najskorije vrijeme ne dogode nikakve promjene, mi ćemo donijeti odluku da prvo štrajkovima upozorenja, a onda i generalnim štrajkom, ako do toga dođe, mi ga ne prizivamo, mi ga ne želimo, ali smo spremni da ga organizujemo ukoliko vlade ne odgovore na naše opravdane i realne zahtjeve. Podsjećamo, ranije i samostalni sindikat osnovnog obrazovanja i odgoja Federacije Bosne i Hercegovine sa kantonalnim odborom sindikata u kantonu Sarajevo najavio štrajk upozorenja koji bi trebao biti realizovan 29., 30. i 31. januara.